marta 21. divizije, gospodina Bilalira Ahmeda Haniša, da uzme pozdravnu riječ. Dragi borci i starijašine, dragi moji gosti, sve vas selamim i pozdravljam. Čestitam naš zajednički praznik, dan formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Mi se nalazimo u trenutku kada je došao na neki način i kraj onom orgijanju fašističkih snaga pod vođstvom poznatoga krvnika i zločinca Karadžića. Mi smo u trenutku kada naša armija postavlja uslove za pregovore, kada naša armija obezbjeđuje našim vojnim i civilnim organima da u pregovorima bez ikakvih ustezanja traže ono što od rata. Uspjeli prije svega stati na noge, a potom okrenuti se i odpočeti sa jednom novom vojnom organizacijom koja u istoriji ratovanja nije poznata. Da za kratko vrijeme izvrši se cjelokupno prestrojavanje materijalnih i društvenih potencijala, a onda stvaranje osnova za odbranu sačuvane slobodne teritorije, zatim preotimanje i prelazak u protivofanzivu. Širom Bosne i Hercegovine. Na kraju, svima vama želim puno lične, porodične i ratničke sreće. Sretno do pobjede i svoje slobode. Pozivam na načelnik opštine Srebrenik, gospodina Mehmeda Mehmedovića, da uzmemo riječ. Oka 3.19.12.1994. godine. Na osnovu člana 4. i 15. pravilnika o stimulativnim mjerama u oružanim snagama, službeni list 3.93. Oka 540. Pitu, bataju na prva četa.
Dva. Danić Ismeta Mizetu, tu pripadniku 5. vatrenog korpusa za ukupan doprinos oružanom otporu agresivnom Republiku Bosnu i Hercegovinu, a posebno za ličnu hrabrost ispoljenu u akciji Istok, zona odgovornosti 1. operativne grupe Bosanska Posavina, komandant armijski general Rasim Delić. U osnovu pristupamo dodjeli ovog priznanja u ime general štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine Zlatni Ljiljan uručiće komandant 21. divizije brigadir Ahmed Anić. Pozivam brigadira Ahmeda Anića da uruči ovo značajno priznanje. Pozivam porodicu Cviko, Kohameda i Brajma da primi ovo značajno priznanje. Pozivam Đedović Agana Amira da primi priznanje. Na ovoj svečanosti uručene su pohvale, zahvalnice i novčane nagrade